stono teniski klub Obilić Aleva iz Novog Kneževca odlučio da u novo takmičenje uđe znatno pojačan. U klub se vratila Novokneževčanka Dragana Mignjević, članica naše stono teniske reprezentacije, koja će biti na raspolaganju svojim saigračima i treneru kluba tokom predstojeće sezone. Pored Novog Kneževca, Dragana će tokom predstojeće sezone igrati i u Španiji i Mađarskoj. Biću angažovana u više klubova. Prvi klub će mi biti španski klub koji je u španskoj superligi, nadomak Barcelone. Drugi klub će mi biti mađarski Debrecen, gde ću ići kada nemam obaveze u Španiji. A onda kao šlag na torti je povratak u moj prvi klub, odnosno u Obilić iz Novog Kneževca. Služim kao neka vrsta pomoći klubu da ukoliko dođe do mečeva za opstanak u ligi, da mogu svakako svojom igrom da pomognem da klub obezbedi opstanak u Superligi, a ukoliko moj raspored to bude dozvolio, čak možda i neki bolji plasman. Tako da mislim da je jako bitno da čovek gde god da ode i gde god da put, hajde tako da kažemo, nanese, da ne zaboravi odakle je počeo, pa tako sam ja rešila ove godine da se vratim i pomognem matičnom klubu. Tokom protekle sezone Dragana je ostvarila zapažene rezultate kako u klubskom takmičenju, tako i u reprezentaciji Srbije. Prethodna godina je bila dosta naporna jer je sezona trajala od kraja jula pa sve do juna ove godine, dakle skoro godinu dana je trajala sezona. Međutim, jedna od najnapornijih, ali najuspešnijih sezona, jer sam imala dosta obaveza kako na klubskom, tako i na reprezentativnom planu. U Austriji smo završili kao vicešampioni prve austrijske Bundeslige. Također smo bili učesnici Lige šampiona, kao i Evropskog kupa. Sa reprezentacijom sam učestvovala na pojedinačnom evropskom seniorskom prvenstvu. Također ušla u 16 najboljih parova u Evropi, kao i 64 najbolje igračice pojedinačno. Tako da, kažem, dosta uspešna, ali i naporna sezona iza mene, a takva će biti i ova koja predstoji. Na kraju razgovora naša sagovornica je pozvala naše najmlađe sugrađane da se pridruže klubu i oprobaju u stonom tenisu. Vodostaj Tise je u stagnaciji sa tendencijom stagnacije i manjeg kolebanja naredna 4 dana. Visina vodostaja reke Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 171 cm, dok izmerena temperatura vode iznosi 23,1 stepen Celzijusa. Sutra nas prema prognozama meteorologa očekuje toplo i promenljivo oblačno vreme. Minimalna dnevna temperatura iznosit će 20 stepeni Celzijusa, dok će maksimalna dnevna temperatura dostići do 32 stepena. Duvaće južni vetar jačine do 19 km na čas, a pritisak će biti iznad normale. Vlažnost vazduha iznosit će 51%. Intenzitet UV zračenja bit će umeren i dostići će vrednost 5 UV indeksa. Na većinu hroničnih bolesnika biometeorološke prilike mogu imati relativno povoljan uticaj. Osobama sa varirajućim krvnim pritiskom i oboljenjima srca savetuje se izvesna opreznost. Meteoropatske reakcije moguće su u vidu zamaranja i glavobolje. Preporučuje se adekvatno odevanje u skladu sa očekivanim termičkim uslovima. Preporučuje se maksimalna opreznost u saobraćaju.